Primjerak jedrilice Richer 780 na snimci bio je opremljen s ukupno 3 jedrima s kojima tročlana posada uspješno može upravljati, a po najzahtjevnijim uvjetima dovoljno bi bila i 4člana posada. Za vrijeme jednog od testiranja postignuta je brzina pod dženakerom oko 10 čvorova do maksimalnih 13 čvorova, što je i više nego dobro, obzirom da se radi o fazi ispitivanja i dorade projekta. Kod slabijeg vjetra Richer je s lakoćom zadržavao brzinu iznad 6 čvorova, dok je u jedrenju oštro vjetar također pokazao svoje dobre karakteristike, koje između ostaloga može zahvaliti odlično dizajniranom izvedenom trupu i kobilici, te izvedbi branca koja se izdiže snagom vjetra i povećavanjem brzine. Odnos površine jedrilja i težine, te odnos balasta i težine Richera vrlo blizu su rasnih regatnih plovila. Osim toga, pri vjetru od 8 čvorova Richer bez većih napora održava brzinu od 5 čvorova, što ukazuje na činjenicu kako za vrijeme ljetnih džita motor neće trebati puno koristiti. Ono što je ipak primarno za koncept jedrilice Richer 780, da pruža veliko uživanje u brzom, ali i sigurnom jedrenju, čak i neiskusnim jedriličarima, a u isto vrijeme pruža dovoljno komfora za kraće džite kada također možete uživati u jedrenju.